Predsjednik Srbije prvo je obišao hangar u kojem su izložene letelice, a potom je prisustvovao ceremoniji otvaranja aerodroma koja je počela izvođenjem himne Srbije. Sad naše glase i od sad nam budi spas. Nakon svečanog otvaranja za saobraćaj aerodroma Rosulje, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da biznis avijacija raste najbrže u svetu i da je u ovaj aerodrom država uložila ukupno 478 miliona dinara. Cela Srbija gleda i želi razvijeniji Kruševac, snažniji Kruševac. A vama još samo čekam da izađete s idejom da izgradite kosmodrom u Kruševcu i onda ste sve završili. Dakle, da je neko rekao da će u Kruševac letati avioni ATR-72, a za godinu i po, i to će se dogoditi. Da će ovde biti najmodernija poletna sletna pista, veliki hangari. Malo ko bi u to verovao pre samo nekoliko godina. A sada, evo nas na aerodromu, verujem da će ovo doprineti daljem razvoju sveukupnog turizma, od Ribarske banje, Jastrepca, pa sve, Boga mi, do Naupari i Ljubostinje, naših svetinja, koje ljudi mogu da obilaze, prelepe Rasine, Morave, svega drugog što ljudi mogu da vide, ali i za povratak naših ljudi i onih koji imaju novca, koji to sebi mogu da priušte, a koji žele da dođu iz Švajcarske, Austrije, Nemačke, Italije, u svoj Kruševac, u svoju Rasinu, ovde, u srce Srbije, i verujem da će ti snovi još jedan put biti ispunjeni, a da ćete vi moći da se dičite onim što ste uradili za svog života. Predsjednik Srbije je istakao da je cilj da se ovaj aerodrom ne koristi samo za male avione u unutrašnjem saobraćaju, već i za međunarodni, i da će se u budućnosti osposobiti kako bi mogli da ga koriste i avioni iz inostranstva kao i ATR. Ovo je veliki početak i velika stvar. Ja nisam znao da je ovde u Rosuljama ovako pogodan prostor za aerodrom. Srećom, pametniji neki ljudi su tu odluku doneli. Ovo izgleda prelepo, divno, i ova pista, ova poletna, sletna staza, kako se već to naziva, izgleda. Ali je tačno, osim unutrašnjeg saobraćaja malim avionima, morat ćemo da osposobimo ovaj aerodrom u budućnosti da i iz inostranstva može da se sleti malim avionima, ali bar ATR-om od ovih većih aviona. Tada će da se uspostavi terminal ovde u Kruševcu. To će dodatno doprineti, posebno posle izgradnje autoputa i pruge, daljem napretku Kruševca, daljem privlačenju stranih investitora, većim platama, većim penzijama. Prilikom otvaranja aerodroma veliki broj građana uživao je u aeromitingu. Padobranci 63. padobranske brigade izveli su demo skokove noseći zastave Srbije, Vojske Srbije i grada Kruševca, a prvi avion koji je sleteo na pistu je Piper Seneca i dočekan je vodenim lukom. Učestvovali su civilne i vojne letelice, a okupljeni su uživali i u preletima MIG-ova 29. Otvaranju aerodroma su, pored velikog broja građana, prisustvovali ministri odbrane Nebojša Stefanović, unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin, privrede Anđelka Atanasković, saobraćaja infrastrukture Tomislav Momirović i direktor Bezbednosno-informativne agencije Bratislav Gašić.